Nakon pauze od mjesec i po dana održana je sednica privremenog organa opštine Valjevo prva u ovoj godini. S obzirom na brojne komentare u javnosti o neaktivnosti tog tela, predsjednik Željko Gavrić je rekao da su u prošloj godini održane 23 sednice privremenog organa na kojima je razmatrano 371 pitanje i uporedio podatke iz prethodnog perioda kada je funkcionisala Skupština. Poređenja radi, u 2005. godini održano je sedam sednica Skupštine opštine Valjevo, na kojoj je ukupno razmatrano 164 pitanja. 2004. godina je recimo bila izborna i održano je ukupno sedam sednica Skupštine opštine Valjevo, na kojima je razmatrano 93 tačke dnevnog reda. 2003. održano je šest sednica Skupštine opštine Valjevo sa 138 pitanja. 2002. godine održano je osam sednica Skupštine opštine Valjevo, na kojima je ukupno razmatrano 161 pitanje. 2001. godine je održano 7 sednica sa 167 razmatranih pitanja. 2000. godina je takođe bila izborna, održano je okupno 8 sednica na kojima je razmatrano 170 pitanja. I recimo unazad 10 godina smo išli. 1998. godine je održano 8 sednica Skupštine opštine Valjevo na kojima je ukupno razmatrano 99 pitanja. Namerno smo izostavili 99. godinu kada je bilo bombardovanje i 2006. godinu kada Skupština nije funkcionisala iz poznatih razloga. Tako da ostavljam građanima da procene da li je privremeni organ radio ili ne. Nakon odlaganja predloga odluke o izmenama radnog vremena preduzeća i ustanova koje pružaju usluge građanima, članovi privremenog organa danas su usvojili predlog strateškog plana socijalne zaštite grada Valjeva. Načelnik odeljenja za informatiku i razvoj Predrag Martinović istakao je da je opština Valjevo potpisala memorandum o saradnji sa Ministarstvom rada o primjeni integralne socijalne politike na lokalnom nivou. Na osnovu tog memoranduma obaveza opštine Valjevo je bila da započne proces izrade strateškog plana socijalne reforme ili socijalne politike u opštini Valjevo. Taj strateški plan je rađen po metodu, takozvanom participativnom metodu. Učestvovale su i naše lokalne institucije, republičke institucije, organizacije građana u stvaranju jednog dokumenta koji predstavlja jedan plan integralne politike socijalne zaštite opštini Valjevo, koji pokušava da na jedan integralni, holistički, da tako kažem, okvir sagleda ljudske potrebe, ne samo socijalne, nego i obrazovne. Taj projekat opština Valjevo je dobila nakon što je konkurisala u programima Fonda za socijalne inovacije i Ministarstva za socijalni rad i politiku, koje su finansirale norveška vlada i britanska organizacija za međunarodnu saradnju, rekao je Martinović. Načelnica odeljenja za skupštinske poslove ukazala je prisutnima šta je svrha predloga odluke o prihvatanju memoranduma o saradnji sa Ministarstvom za rad i socijalnu politiku na projektu izgradnje gerontološkog centra u Valjevu. Navedeni projekat je od vitalne važnosti za oko 200.000 stanovnika Kolubarskog okruga, a naročito za 24,5% stanovnika starijih od 60 godina, kojim u ovom momentu nedostaju smeštajni kapaciteti, ali i druge usluge socijalne zaštite za stara lica iz nadležnosti lokalne samouprave. Memorandum iskazuje saglasnu volju potpisnica ovog memoranduma da se pristupi izgradnji gerontološkog centra u Valjevu uz donatorsku pomoć vlade Japana. Centar bi bio smeštenog kapaciteta od 160 mesta na lokaciji u mesnoj zajednici Gradac. Memorandumom se preciziraju obaveze opštine i ministarstva, pri čemu Valjevska opština treba da izvrši odgovarajuće radnje i donese odluku o prenosu prava korišćenja na Republiku Srbiju i finansira projekat budućeg gerontološkog centra, dok su obaveze ministarstva da finansira izgradnju objekta. Članovi privremenog organa su prihvatili predlog o prenosu prava korišćenja zemljišta Ministarstvu rada za izgradnju centra za stare. Usvojene su i dopunjene odluke o organizovanju komunalne radne organizacije Valjevo u javno komunalno preduzeće, a data je i saglasnost javnog preduzeća Železnice Srbije za izgradnju dela toplovoda.